Mladen Bosić i Slavko Vučurević očekuju da će se kriminalne afere poput Bobar banke napokon početi rješavati, a da će SIPA i tužilaštvo Bosne i Hercegovine pronaći gdje je završilo više stotina miliona maraka. Radi se o novcu koji je dijelom iznesen preko Crne Gore i završio na računima u Rusiji. Mi očekujemo da nadležni organi, a u ovom slučaju, pošto se radi o međudržavnom kriminalu, urade sve da se uđe u trag tom novcu i za međudržavni kriminal su zadužene institucije SIPA i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Nismo zadovoljni njihovim radom. SIPA i tužilaštvo Bosne i Hercegovine do sad nisu ništa uradili na onom što im je zakonska obaveza, a to znači procesuiranje međudržavnog i međuentitetskog kriminala. U isto vrijeme Vučurević najavljuje pokretanje novih afera pred BH državnim organima, jer, kako kaže, u Republici Srpskoj nema spremnosti za borbu protiv kriminala i korupcije. Bez obzira što danas neko smatra da je procesuiranje preko državnih institucija navodno nelegalno zato što bi trebalo sporiti rad tih organa, međutim, moj stav da oni koji tako govore su upravo u kriminalu i da oni bježeći od kriminala i kriminalnih radnji žele da dezavuišu sve organe na državnom nivou, upravo iz ličnog straha šta će se desiti sa njima. Bosić kaže da je situacija u svim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj ista, bez obzira ko je gdje na vlasti, te da vlada ne samo da ne pomaže lokalne zajednice, već im nastavlja sa oduzimanjem ingerencija. Sada je u fazi pritisak na opštine da se one zadužuju za kredite koje treba da uzme vlada Republike Srpske, jer je vlada Republike Srpske potrošila sve moguće limite za zaduživanje. Mi očekujemo da vlast radi, svaki nivo vlasti radi svoj dio posla. Nažalost, ukoliko vlada bude smatrala da treba da bude u konfrontaciji sa lokalnim zajednicama, najviše štete od toga će imati sami građani, jer neće moći da riješe svoje nagomilane probleme. Savez za promjene preliminarno se dogovorio da u naredne lokalne izbore uđe sa zajedničkim kandidatima, ali će se o imenima razgovarati tek kad za to dođe vrijeme. Bosić na SNSD-u prijedlog da Emir Kusturica bude kandidat za gradonačelnika Trebinja gleda kao na običnu šalu. Gledam kao na šalu. Na malo djece. Na vic. Pa vidite, to je zaista, to bi bilo iznenađenje da čovjek koji nema nikakve veze sa problemima ovih građana postane gradonačelnik Trebinja. Ja jednostavno to ne mogu da zamislim. Sve je moguće, ali mislim da je to probni balon koji je bačen, da bi mi sad pričali oko toga. Bosić i Vučurević razgovarali su i o eventualnom prilivu izbjeglica iz Sirije u Bosnu i Hercegovinu, navodeći da vjeruju u spremnost nadležnih institucija za takvu situaciju.